ako ćemo se tako čvrsto držati zakonskih odredbi, treba reći da se radi o građevini i o zahvatu državnog značaja koji bi po zakonu trebao biti normiran državnim planom prostornog razvoja, koji međutim već više od 5 godina iz nekog razloga nije donesen. Tako da je to ključni razlog zbog kojega se uopće i ova tema i tema brodogradilišta Kraljevica državnog značaja i ne znam, imali smo golf Matalda koji je isto tako državnog značaja, dakle sve skupa se rješava na županijskoj razini, a to ne bi trebalo tako biti, nego je odredba zakonska da se to mora definirati državnim planom prostornog razvoja. I ne znam, imali smo golf Matalda koji je isto tako državnog značaja, dakle sve skupa se rješava na županijskoj razini, a to ne bi trebalo tako biti, nego je odredba zakonska da se to mora definirati državnim planom prostornog razvoja.